Služenjem parastosa i polaganjem vijenaca kod spomena obilježja u Dobojskom naselju Vila obilježene su 24 godine od Petrovdanske bitke za odbranu grada. U borbama su tada stradala 34 borca Vojske Republike Srpske. Na Petrovdan 1992. muslimanske snage iz pravca Jelaha i Tešnja pokušale su da probiju liniju i zauzmu Doboj. Brojčano nadmoćni možda bi u tome i uspjeli da im na put nisu stali branioci grada. Ratni starješina Dimša Živanović kaže da nikada neće zaboraviti mladiće koji su branili svoj kućni prag. Bilo je 34 žrtve ukupno. 31 je poginuo borac ovdje na liniji, trojica su poginuli u gradu. I njih prihvatamo tu i 76 ranjenih. Bivši borci Vojske Republike Srpske kažu da su zbog odbrane Doboja suočeni sa optužnicama za zločine. Političkim liderima iz ovog grada već se sudi. Nama, pripadnicima Vojske, države Republike Srpske, se isto tako pripremaju optužnice. A mi nismo ništa radili loše. Ja ovdje nisam došao sa strane, moja je djedovina ovdje. Na današnji dan mi smo se branili na ovom terenu i bili smo primorani da se branimo. Međutim, kako taj sud nije realan i u svemu traži samo srpske krivce, pokušava da i od ove današnje bitke koja se desila na današnji dan da napravi nešto što nije tako. Petrovdanska bitka vođena je 12. jula 1992. od prigradskog naselja Vila do Putnikovog brda. Neprijateljska vojska napadala je iz pet pravaca u pet talasa, pokušavajući da okruži i zauzme Doboj. 12. juli je sigurno jedan od najbitnijih datuma kada je u pitanju odbrana grada Doboja. Na spomenik na Vili, koji je u znak sjećanja na poginule podignut tek prošle godine, položeni su vijenci. Prethodno je u hramu rođenja Presvete Bogorodice u Doboju služena liturgija.